Pirot je za pošumljavanje u ovoj godini na konkursu za sredstva Zelenog fonda Srbije dobio više od 4 miliona dinara. Ugovor o dodeli sredstava sa ministrom zaštite životne sredine Goranom Trivanom potpisao je gradonačelnik Vladan Vasić. Za nas je svaka akcija u oblasti ekologije važna, pa tako i ova u oblasti pošumljavanja. Mi ćemo sa dobijenim sredstvima dobili smo nekde više od 4 miliona dinara. Zasaditi nekde oko 25.000 sadnica bora na 32 hektara degradiranih površina na okolnom vrtu Sarle. Ono što je podjednako tako važno, mi ćemo proširiti drvored u samom gradu, nekde oko 800 sadnica ćemo posaditi u samom gradu nekoliko drvoreda i obnovit ćemo i povodom jednog velikog jubileja koji je ove godine slavimo, to je 95 godina od uspostavljanja našeg zaštitnog, tako kažem, simbola grada Pirota Keja, znači tu ćemo proširiti prekoće drve i mi ćemo kao grad još negdje 2,5 miliona dinara sredstava uložiti. Ministar Trivan rekao je da je ovo vreme navikavanja na pošumljavanje Srbije i da će se na tome raditi svake godine. I ovo je prilika da uz pomoć medija pozovemo sve lokalne samouprave u Srbiji i sve nevladine organizacije u saradnji sa njima da se pripreme za proleće, da se pripreme za moment kad ćemo ponovo raspisati konkurs za pošumljavanje i nemam nameru da stane. Apsolutno. Mi smo za ovu godinu opredelili samo 70 miliona dinara, od kojih smo uspeli da na ovaj način kroz konkurs potrošimo ovih za ove ljude, odnosno ove opštine, koje reći samo 40 miliona, zato što nije bilo dovoljno medijana, nije bilo dovoljno kvalitetnih projekata. Svesna sam bio toga da će to biti rizik, koji zapravo uopšte nije rizik, jer ovo je vreme navikavanja Srbije da svaki godin radimo pošumljavanje. Pirot je jedan od 12 gradova koji su dobili sredstva iz Zelenog fonda. Na ovogodišnjem konkursu ministarstva bilo je prijavljeno 14 lokalnih samouprava.